U popodnevnom i sportskom programu Kacijan Istok televizije govorimo o još jednom velikom uspehu mladih smederevskih sportista, tačnije sportistkinja. Reč je o ekipi koja je osvojila prvo mesto na republičkom takmičenju u stonom tenisu. Njihov profesor Vladan Živković i dve devojke koje već poznajete, Lenka i Sofija Nikolica, nama u studiju. Mlade dame, čestitam, dobrodošle. Hvala. I profesor Vladan Živković iz osnovne škole Branislav Nušić. Prošle godine osvojeno prvo mesto, ove godine ponovo. Dakle, vi ste uspjeli da odbranite titulu, što je jako teško, najteže stići do šampionskih odličija, ali kažu da je mnogo teže da se odbrani. Ja vam čestitam o tome. Ovoga puta takmičenje, prošle godine bilo u Zeljinu, tako? Tako. Ove godine u Bačkom? Ne, u Petrovcu. U Petrovcu, da. Dobro. Dakle, dve potpuno različite geografske lokacije, ali uspjeh isti. Otišli ste tamo sa namerom da odbranite tron. Tako? Tako je. Je tako bilo? Da. Kako ti izgledalo, kako je izgledalo put do odbrane titule? Prvo ste morali da osvojite ovaj pehar ovde na gradskom takmičenju, tako? Da, tako je. Onda je sledeće bilo na okružnom. Tu smo isto bile prve i na kraju na republičkom. Gde je bilo najteže? Gde je bilo najteže konkurencija? Pa na republičkom. Ko su vam bili najveći protivnici? Sofija Nikolić i njena sestra bliznakinja Lenka. Prepoznam ih samo po tome što mi radi što je drago. Dakle, Sofija je u crnoj duksarici, a Lenka u plavoj. Lenka, ko je bio najveći konkurent u borbi za prvo mesto? Pa u finalu je bio najveći konkurent, nam je bio u finalu, to je osnovna škola, ponovili smo finale od prošle godine, to je bila osnovna škola Adi Endre iz Malog Iđoša. I njih smo dobili sa 2-1, došli do dubla, ali u dublu smo sa 2-0 pobedile. Da. Ko je pobedio, ko je izgubio singlu? Ja sam pobedila u singlu, Sofi izgubila. Ali bitno da ste u dublu pobedili. Da. I mali ćeš ostao mali, neće postati veliki u svakom slučaju. Zato što ste i pobedile, profesore. Vladane, čestitam još jednom. Vaše devojke su ponovo, kao i prošle godine, osvojile prvo mesto i potvrdile titulu. Tako je. Znači, bilo je teže ove godine zato što su imali taj pritisak da odbrane titulu i samim tim i protivnici su se bolje spremali. Tako da je i u četvrtfinalu bio težak meč, polufinalu isto, u finalu je tek posebna priča bila za njih dve. Sofija je izgubila, Lenka je pobedila i u dublu su pobedile, tako da smo uspjeli da osvojimo ponovo prvo mesto. Veliki uspjeh za našu školu. To se do sad nije desilo da u zastupno dve godine prve na republičnom takmičenju bude. Tako da je prezadovoljan sam sa njim. Vladane, ono što je jako važno da Gradski savez za školski sport zajedno sa vama profesorima fizičke kulture po školama neguje i dalje taj vrhunski pristup organizaciji svih takmičenja. Odbojkaši, odbojkašice, mali fudbal, košarka, rukomet, svi imaju veliki uspjeh, tako? Tako je, osnovna škola Branislav Nušić je uzela učešće u svim sportovima. Završili smo sa stonim tenisom, prelazimo na odbojku, mali fudbal je bio, tu nismo imali baš uspeha, izgubili smo u grupi od osnovne škole Dosta je Bradović. Sad dolaze vaši sport. Sad dolazi odbojka, košarka, atletika, gde imamo dosta uspeha. I nadam se da ćemo ponoviti uspeh od prošle godine gde smo bili prvi škola sa najboljim uspehom u opštini. Znači, najbolje rezultate su imali naše deca iz škole, tako da nadam se da ćemo i ove godine ponoviti taj uspeh. Ja sam siguran da je tako. Uvijek ste imali kvalitetnu školu odbojke, košarke, evo sad i atletika. Tako da čestitam, a i stoni tenis tradicionalno. Dobro. Dobro, devojke, šta dalje? Međunarodno takmičenje prvenstva Evrope, sveta, nema, nemam da nema. Ali vi nastavljate vaš takmičenje u klubu Spin, tako? Da. Spin SD. Tako. Video sam vas na memorijalu Voja Vlakovića prošle godine, imali ste i sekundante i trenera, to je vaš tata, tako? Da. On brine kompletno o vama i jedna lepa porodična priča o tome na koji način možete da se gura u ostalom. Stoni tenis je uvijek počivao kao porodični sport. Porodica Vlakulović, evo sad Nikolić, tako? Pozdrav i za tatu koji brine o vama i koji je vaš glavni sponzor i pokretač i trener i pokrovitelj, tako? Da. Šta su dalje planovi kad je u pitanju klubski nastavak takmičenja, ono što je van ovog školskog sporta? Pa nastavit ćemo da se bavimo stonim tenisom i kad upišemo srednju školu, nastavit ćemo, treniramo, ići ćemo na bodovna takmičenja, na ekipna takmičenja i
Jel imate neki plan sad, šta je sljedeće takmičenje? Pa sada se baziramo na ove bodovna takmičenja, pošto su ona najbitnija za celu sezonu, tako da ćemo vidjeti šta ćemo dalje. Šta dalje. Dobro, vi ste sad osmi razred. Da. Završavate školovanje u osnovnoj školi, prazite dalje. Šta planirate da upišete? Gimnaziju. I onda ćete sljedeće godine doćete kao, ne, doćete, da, kao prvaci Republike, ali u takmičenju srednje škole. Vidjet ćemo. Ne, do duše, znači, ovi iz tehničke škole tako osvojili prvo mesto u osnovnom tenisu. Znači, tehničke škole, srednje školci su osvojili prvo mesto, tako da Smederevo važi za grad osnovnog tenisa. Osnovnog tenisa, pa da uvek je bio, jeste. Ja vam želim mnogo uspeha u vašim daljim takmičarskim aktivnostima, da upišete gimnaziju i da onda dolazite i dalje 4 godine kao šampioni i učesnici republičkog takmičenja u osnovnom tenisu, sigurno su tako biti, i javite nam ali i rezultate sa vaših bodovnih takmičenja. To je jako važno, sad uvozite i polako, dobro, kadetski nivo još postoji, pa onda i juniorski, ali sam siguran da će biti velikih uspeha. Čestitke vama, Vladane, hvala mnogo uspeha u odbojci, košarci i atletici. Hvala, hvala. Pa dovedite onda i... I još da kažem samo da mi je bilo zadovoljstvo sa njima. One su od drugog razreda osnovne škole, sa mnom vodim ih na republička takmičenja. Imali smo uspeha, konstantno smo, znači, od nekog 5. mesta u 2. razredu osnovne škole na republičkom, pa u 5. razredu su bile 3. na olimpijskim igrama u Vranju, u 6. 2. na republičkom takmičenju u Beogradu koje se održalo, 7. razred 1. u Zrenjinu, to smo rekli, i sad ponovili su uspeh, tako da sam prezadovoljan sa njihovim uspehom i kao predstavnik škole bit će one adekvatno nagrađene na kraju. Znači, dobit će adekvatan poklon da se zahvali škola i svi kolektivi. Da, na kraju ono, takmičenje 28. juna, tako to. Tako, da. To direktor Jović stalno organizuje, znam, tu se dobiju vredne nagrade, boga mi. Da, da. Osnovna škola, Danica Lušić, nikad nije škitarila kad su nagrade učinci. Direktori običali će posebno biti ove godine nagrade. Zaslužile su, tako je. Svakavno časti. To je zaista veliki uspjeh. Eto, ovaj način da se mi zahvalimo i da vam afirmišemo vaš rad i vaš trud i uspeh, jer zaista ste zaslužili to. Evo, one koji su uspjeli da odbrane titulu prvaka Srbije u stolnom tenisu u takmičenju Saveza za školski sport jesu sestre Nikolić, Lenka i Sofija, i mi još jednom čestitamo. Hvala i vidimo se, Vlado, sa novim uspesima osnovne škole Branislav Nušić i sportistima, a vas očekujemo u studiju sledeće godine. Biće, ako ništa drugo, 3. mesto. Pa tako ste krenuli i ovdje, tako. To je 5. pa 3. drugo, prvo, evo, odbranili ste titul. Sigurno sam će biti tako. Mnogo uspeha i pozdrav za porodicu Niković koja, eto, nastavlja da neguje tradiciju porodičnog stolnog tenisa u Smederevu. Eto, naše gošće bile su mlade devojke iz stolnoteniskog kluba Spin, učenice osnovne škole Branislav Nušić, šampionke države u stolnom tenisu u organizaciji Republičkog saveza za školski sport Srbije.